Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Briselu će sutra biti nastavljeni razgovori u okviru dijaloga Beograda i Prištine na kojima se očekuje da će glavna tema ponovo biti odluka Prištinske centralne banke da zabrani upotrebu dinara na Kosovu i Metohiji. Ovo je šesta runda dijaloga. Prethodni sastanak na nivou glavnih pregovarača održan je 18. aprila u Briselu, a Petković je tada rekao da je Beograd učinio apsolutno sve u nameri da pronađe rešenje povodom jednostrane i nasilne odluke Prištine da se ukine dinar i platni promet Srbije na Kosovu i Metohiji, ali da Priština ne želi da pronađe rešenje. Od početka godine u opštini Stara Pazova vatrogasci su intervenisali 59 puta, od toga 26 puta usled požara na otvorenom, zbog čega je, kako apeluju iz vatrogasno-spasilačke jedinice, neophodno da građani budu odgovorni, da poštuju zakone i budu oprezni sa otvorenim plamenom. Komandir vatrogasnog odeljenja Stara Pazova Vladimir Dašić podsjetio je za radio televiziju Stara Pazova da zakon o zaštiti od požara zabranjuje spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, kao i biljnih ostataka strnih useva i smeća, zatim loženje vatre u šumskom kompleksu i na udaljenosti 200 metara od ruba šume. Kazne za fizička lica koja prekrše odredbe zakona kreću se od 10 do 50.000 dinara, dok kazne za pravna lica iznose od 300.000 do 1.000.000 dinara. Ministarka prosvete profesorka doktorka Slavica Đukić-Dejanović uručila je sinoć na Svečanoj akademiji Učitelj Dositej u Narodnom pozorištu u Beogradu povelje koje nose ime po ovom prosvetitelju, pojedincima i institucijama za postignute izuzetne doprinose u oblasti prosvete u 2023. godini. Ove godine pristigle su 52 prijave za Dositejevu povelju, a komisija je izabrala 14 dobitnika. Među tih 14 se nalazi i predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca, a nagradu je primila direktorka vrtića Sandra Sarapa. Svečanu akademiju organizovala je zadužbina Dositej Obradović pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete. Đukić-Dejanović je podsjetila da je ministarstvo ustanovilo ovo priznanje od školske 2020-2021. godine i da je to još jedno značajno priznanje pored Svetosavske nagrade koje se dodeljuje za doprinos u prosveti. Sutra će svi preškolci i učenici prvog i drugog razreda osnovnih škola Staropazovačke opštine učestvovati na školskoj smotri u okviru takmičenja Pažljivkova smotra. Agencija za bezbednost saobraćaja već godinama organizuje ovo takmičenje u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja. Deca kroz druženje i igru brže i lakše usvajaju nova znanja iz ove oblasti. Takmičenje će se održati u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi sa početkom u 9:30. Umetničko udruženje Nova Pazova u petak, 26. aprila, svečano će otvoriti 10. vaskršnju izložbu u Galeriji Doma kulture. Svoje radove prikazat će 50 umetnika, članovi Novopazovačkog udruženja kao i prijatelji udruženja. Izložba pod nazivom Od blagovesti do Vaskrsa će za posetioce biti otvorena od 19 časova uz blagoslov protonamesnika Peredaga Antonijevića. Nepovoljne vremenske prilike ne utiču mnogo na pčele jer su društva izašla iz zime jaka, ocenjuju pčelari u Staroj Pazovi. Živko Gorjanović, jedan od najstarijih pčelara iz Stare Pazove, odmah s proleća je već obnovio društvo, tako da ovu sezonu počinje sa preko 35 košnica i zadovoljan je stanjem pčelinjih zajednica. Prema njegovim rečima, ni nagla promjena vremena neće ostaviti posljedice na ove insekte koji se odlično prilagođavaju svim promjenama. Jako društvo ne može ništa da poremeti, potvrđuje i Ljubiša Šandar, njegov učenik, a sada predsjednik udruženja pčela. Pčele su imale odličan razvoj na voćnoj paši i uljanoj repici, ali ove godine sve je poranilo oko 3 nedelje. Međutim, brine ih kišoviti hladan period u periodu cvetanja bagrema, tako da će sigurno prinosi sa ove paše biti manji od očekivanih na početku proleća. Ekipa Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i ove nedelje prikuplja krv na više lokacija širom Vojvodine. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana i u Staroj Pazovi u subotu 27. aprila u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u vremenu od 9 do 13 časova. Budi davalac krvi jer tvoja krv može spasiti nečiji život.
Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i hladnije na jugozapadu, jugu i jugoistoku zemlje, mestimično sa kišom. U ostalim predelima kiša će biti ređa pojava, a na severu se očekuju i sunčani intervali. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 10, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.